Gdje je loptica, Charlie? Daj lopticu, ajde, daj. Gdje je loptica? Gdje? Gdje je loptica, Charlie? Ajde, daj mi lopticu. Gdje? Daj lopticu, ajde, daj. Gdje je loptica? Gdje je loptica, Charlie? Gdje je loptica? Daj mi lopticu, ajde. Daj. Daj. Daj lopticu. Daj, ajde, donesi. Donesi. Donesi, daj lopticu, ajde, daj. Gdje je loptica? Charlie, daj, ajde. Daj mi lopticu, brzo. Brzo daj lopticu, gdje je loptica? Gdje je loptica, daj. Ajde, daj lopticu, brzo, brzo, brzo. Dođi. Ajde, dođi. A gdje je? Gdje je loptica? Hm? Je li, Charlie, vidi? Gdje je loptica? Gdje je? Dođi. Dođi, bebo. A gdje je loptica? A gdje je loptica? Hm? Češ mi donijet lopticu? Hm?